Ispuniti japanske i nemačke zahteve nije lako. Uspešno okončani pregovori sa japanskom kompanijom Miyazaki potvrda su spremnosti lokalne samouprave da bude partner i najvećim svetskim kompanijama. Korist od dolaska japanskog investitora osjetit će svi građani Šapca. Kompanija Miyazaki je od februara prošle godine, kada su počeli pregovori, sagledala jako veliki broj aspekata grada Šapca i, kako čelnici ove kompanije ističu, ovde su pronašli izuzetan spoj kvalitetnog privrednog ambijenta i privrednih pravnih propisa, ali isto tako efikasne uprave. Svakako da je jedan od razloga koji su opredelili Miyazaki da investira u Šabac i postojanje režima slobodne zone u kom će oni poslovati. Zapošljavanje 1700 radnika, u Šapcu će se nezaposlenost smanjiti za 15%, a slobodna zona Šabac će postati prepoznatljiva na svjetskoj mapi, posebno iz razloga što je od prošlog mjeseca slobodna zona Šabac i članica svjetske organizacije slobodnih zona. Ovako velika investicija predstavlja podsticaj razvoju čitave gradske privrede, a šansu da se dokažu i poboljšaju svoje poslovanje imaće i mala i srednja preduzeća. Povećat će se i potrošnja zbog 1700 novih radnih mesta. To je 1700 zarada, to je veliki podsticaj i veliki priliv sredstava i para u šabačku privredu. Pre svega ti ljudi treba da zadovolje svoje primarne, sekundarne, tercijalne potrebe, tako da će to biti jedan veliki, veliki, veliki podsticaj šabačkoj privredi. Pored te potrošnje biće jako bitna stvar i kompletiranje i razvijanje malih i srednjih preduzeća koja će biti upućena na tu proizvodnju koju će Miyazaki razvijati u gradu. Dolazak Miyazakija nosi sa sobom veoma pozitivne efekte. Jedan od njih svakako jeste dolazak drugih manjih kompanija koje prate jednu veliku, a sa druge strane ovo predstavlja jako dobru referencu grada u smislu prisutnosti takve kompanije na našem području. Pozitivna strana dolaska japanskog investitora ogleda se i u tome što i druge velike kompanije shvataju da u Šapcu mogu da dobiju najbolje uslove za svoje poslovanje. Zahvaljujući dogovoru sa japanskim investitorom, kako nezvanično saznajemo, počeli su pregovori i sa još jednom inostranom kompanijom koja je, poput Miyazakija, spremna da zaposli veliki broj ljudi.